bloku koleginicu Marijanu Vasiljević, koja će nam predstaviti dva projekta evropska na kojima smo radili. Poštovane dame i gospodo, moje ime je Marijana Vasiljević i u svom kratkom izlaganju od 10 minuta ću vam predstaviti dva projekta u kojima učestvuje Institut za ratarstvo i povrtarstvo, a da je u pitanju soja. Jedan projekat je projekat EcoBreed, a drugi projekat je Legumes Translated i ono što im je zajedničko jeste da su oba iz poziva Horizon 2020, odnosno okvirnog programa Evropske unije za inovacije i istraživanje. Kakva je međunarodna saradnja Instituta za ratarstvo, to je već odavno poznato putem već uspostavljenih i razvijenih saradnji sa mnogim naučno-istraživačkim institucijama širom sveta. Upravo na ovom slajdu možete videti da samo putem ova dva projekta institut sarađuje sa preko 40 partnera koji pokrivaju ceo tržišni lanac. Sa jedne strane ovde se nalaze i proizvođači, prerađivači, ali i institucije koji su korisnici leguminoza i ostalih identifikovanih biljnih vrsta koje su uključene u ove projekte. Prvi projekat koji ću vam predstaviti je projekat EcoBreed, kojeg vode kolege iz Kmetijskog instituta iz Slovenije i trenutno je u toku četvrta godina projekta. Projekat ima za cilj povećanje dostupnosti semena i genotipova soje, pšenice, krompira i hedde, pogodnih za organsku proizvodnju. Iako je naš institut uključen u veći broj paketa, ovde bih izdvojila 4 paketa, radni paket broj 2, radni paket broj 4 i radni paket broj 6. Takođe, iako će se moje izlaganje negde usmeriti na soju, želela bih da pomenem i da su uključene i kolege sa strnih žita u delu oplemenjivačkog programa na pšenici u okviru radnog paketa broj 2, praćeno fitopatološkim istraživanjima i nutritivnim kvalitetom pšenice. Takođe, ono što nas čini vrlo ponosnim jeste što je naš institut rukovodilac radnog paketa broj 4, odnosno radnog paketa za soju, koji okuplja 6 partnera širom Evrope. Ono što je prethodilo samom projektu jeste definisanje samih aktivnosti, odnosno važnih izazova u proizvodnji, između ostalog i soje. Ono što moram da naglasim jeste da u Srbiji prema podacima Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, informacije, odnosno površine jesu oko 21.000 hektara u organskom statusu i u periodu konverzije, a da su površine pod organskom sojom negde na oko 500 hektara. Takođe, iako tehnologija gajanja je dostupna u organskoj proizvodnji soje, identifikovani su dodatni izazovi, te su postavljeni ogledi u okviru instituta gde su naši istraživači identifikovali koje su potrebe. Sa jedne strane imamo deo oplemenjivanja na soji, zatim identifikovane su određene štetočine i njihovo praćenje putem ogleda, zatim uvođenje određenih agrotehničkih mera, sa jedne strane testiranje efikasnosti inokulanata, zatim uvođenje pokrovnih useva u proizvodnju soje, zatim neizostavni deo u organskoj proizvodnji, a to je svakako borba sa korovima i određeni ogledi kompeticije. Takođe, kako sam naziv projekta kaže EcoBreed, od eko, ekološka, odnosno organska i brid oplemenjivanje, odnosno glavni cilj projekta EcoBreed je stvaranje sorti namenjenih za organsku proizvodnju. Ove oglede koje sam vam prikazala ukratko na prethodnom slajdu trenutno su u fazi, da kažemo, sumiranja i očekujemo da dođemo do relevantnih zaključaka, pošto je projekat trenutno u toku je četvrta godina.
Takođe, neraskidiva je veza između naučnih istraživanja, ali i iskustava samih poljoprivrednih proizvođača kada su u pitanju najbolje prakse u proizvodnji organske soje i vrlo smo ponosni da kažemo da naš institut, odnosno NS Orte Soje, učestvuju u međunarodnoj mreži ogleda koja je ove godine prošle godine postavljena u 5 zemalja na 14 lokaliteta. Sa leve strane na ovom slajdu možete videti koje lokacije su izabrane u Srbiji za postavku ogleda sa organskim proizvođačima, a sa desne strane se nalaze sorte koje su testirane u organskoj proizvodnji, odnosno kod naših organskih proizvođača na njihovim sertifikovanim površinama. Sledeći projekat koji ću vam predstaviti je projekat Legumes Translated. Ovo je projekat kojim rukovode naše kolege iz Tunen instituta iz Nemačke i institut ima tu čast da rukovodi radnom grupom koja se zove Gajanje soje u jugoistočnoj Evropi. Sam projekat podržava inovacije u sistemima gajanja leguminoza kroz pristup znanja, razmena, iskustava i tehnologije gajanja. Na ovom slajdu možete vidjeti projekat u brojevima i sigurno se pitate šta je meni ovde važno kao istraživaču ili proizvođaču. Ovde možete vidjeti u okvirnom delu da je 17 institucija u okviru ovog projekta iz 9 zemalja pripremila praktična uputstva, zatim videomaterijale, prezentacije, fotomaterijale kao i publikacije koje su dostupne na Legume Hub platformi i ova platforma će nastaviti da živi i nakon samog projekta. Kakav je doprinos tima instituta u toku rada na Legumes Translated projektu možete videti upravo na ovom slajdu. Sa leve strane se nalaze identifikovane oblasti rada, zatim njih je tri, gde su se praktično uputstva većinski odnosila na osnovne agrotehničke mere u proizvodnji soje, zatim u delu štetočine u proizvodnji soje kao i bolesti, i pripremljeno ih je 10, zatim pripremljen je jedan video o agrotehničkim merama u proizvodnji soje na srpskom jeziku i koji je preveden na nemački, ruski, rumunski, mađarski i nemački jezik. Zatim sama galerija projekta je negde obogaćena sa preko 95 originalnih fotografija naših istraživača koje oslikavaju ove tri oblasti rada. Želela bih da vam se zahvalim na pažnji i u nadi da sam vam prenela deo informacija u ime timova koji rade na ovom projektu i u nadi da ćete biti baš vi direktni korisnici rezultata projekata. Hvala vam na pažnji.